Pantelić je rođen u selu Kozice kod Banja Luke 2. avgusta 1942. godine. Fudbalom je počeo da se bavi u Novim Kozarcima još dok je pohađao osnovnu školu, a potom u juniorskom klubu BAK iz Bele Crkve 1958. godine. Jedno vreme bio je na golu Radničkog iz Sombora, a tada je debitovao u mladoj reprezentaciji Jugoslavije. Od 1961. do 1969. godine igrao je za Vojvodinu i u tom periodu ona je postala prvi put u svojoj istoriji šampion države. Za crveno-bele odigrao je 348 zvaničnih utakmica, od kojih je 176 u prvenstvu i postigao 11 golova. Zabeleženo je kao kuriozitet da je Pantelić na utakmici protiv Trešnjaka u Novom Sadu postigao 3 gola sa bele tačke, a na utakmici protiv Atletika postigao je gol iz igre, što je jedinstveni slučaj u istoriji Kupa evropskih šampiona da je golman iz igre dao gol protivničkoj ekipi. Za reprezentaciju Jugoslavije odigrao je 18 utakmica, čuvao je mrežu reprezentacije na 2 finalne utakmice na prvenstvu Evrope 1968. godine protiv Italije. Odigrao je također 3 utakmice za mlade i 2 za B reprezentaciju Jugoslavije. Posle Vojvodine fudbalsku karijeru je nastavio u Francuskoj, gde je odigrao za 8 godina preko 400 utakmica u Racingu iz Pariza, Olimpiku iz Marseja, Bastille iz Korzike i Paris Saint-Germain iz Pariza, u kojem je bio igrač, kapitan i trener ekipe. Osvojio je duplu krunu Francuske i kup i prvenstvo. Po povratku u Novi Sad angažovao se na utemeljenju sistema obuke mladih fudbalera, pa su iz škole Vojvodine iznedreni mnogobrojni talentovani igrači i reprezentativci Duđerski, Šaula, Pajčetić i Midorak Pantelić. Ilijin i Puleni bili su pioniri Vojvodine koji su više puta bili prvaci države, kao i više generacije juniori i kadeta koji su osvajali kup i prvenstva države, pobeđivali na turnirima u zemlji i inostranstvu. Večna slava ovom velikom golmanu!